Poštovani učenici, dobrodošli u novu video lekciju iz glazbene umjetnosti za 4. razred. Danas ćete kritički promišljati o sadržajima dostupnim u medijima, uspoređivati prednosti i nedostatke medija u području glazbene umjetnosti i upoznati neke nove pojmove koje nam donosi digitalna tehnologija s naglaskom na internet. Za današnji rad ćete trebati bilježnicu ili kajdanku i olovku, te uređaj spojen na internet. U svakom trenutku, a posebno kada trebate nešto zapisati, zaustavite video lekciju te nastavite tek kada ste izvršili zadatke. Poslušajte dio iz Deklaracije o medijskom obrazovanju koju su objavili predstavnici UNESCO još davne 1982. godine. Živimo u svijetu u kojem su mediji svemoćni. Sve veći broj ljudi provodi velik dio vremena gledajući televiziju, čitajući novine i časopise te slušajući radio. Moramo prihvatiti utjecaj medija i uvažavati njihovu važnost kao dijela kulture u današnjem svijetu. Škola i obitelj dijele odgovornost da pripreme mladu osobu za život u svijetu moćnih slika, riječi i zvukova. Djeca i odrasli trebaju biti pismeni u sva tri simbolička sustava. Trebamo razviti naše znanje, vještine i stavove koje će ohrabriti rast kritičke svijesti i veću stručnost među korisnicima elektroničkih i tiskanih medija. Imajući u vidu prethodne rečenice, zaustavite video lekciju te promislite o kvaliteti sadržaja iz područja glazbene umjetnosti koje mediji danas nude i o različitim načinima kojima dopiru do nas. Svoja promišljanja podijelite u sljedećih nekoliko minuta s drugim učenicima u razredu. Danas je glazba različitih vrsta, stilova i žanrova dostupnija nego ikad. Stoga je ključno pitanje odabira onoga što nam treba i kvalitete izvora. Specijalizirani digitalni časopisi i portali poput Rolling Stonea, Metakritika, Glazbe.hr na dnevnoj bazi nude obilje informacija, recenzija, glazbenih brojeva koje nam mogu pomoći u snalaženju u nikad većoj ponudi glazbe. Video Kill the Radio Star je pjesma britanskog pop sastava The Buggles, objavljena 1979. godine. Pjesma je bila prva koja je emitirana kao video na specijaliziranom televizijskom programu MTV, kada je započeo s radom 1. kolovoza 1981. Razmislite bi li naslov ove pjesme mogao glasiti i drugačije u današnje vrijeme. Slušate li radio i koje su njegove prednosti u odnosu na televiziju? I heard you on the wireless back in 52, lying awake intently tuning in on you. If I was young, it didn't stop you coming through. They took the credit for your second symphony, rewritten by machine on new technology. And now I understand the problems you could see. I met your children. What did you tell them? Video killed the radio star. Video killed the radio star. That
Vjerujem kako ste došli do zaključka kako bi se danas pjesma mogla zvati Internet Killed the Video Star, premda je radio davnih dana bio na vrhuncu popularnosti i danas ima brojnu publiku, posebno onu koja želi slušati određenu glazbu, što omogućuju specijalizirane radio postaje. Važno je i da se slušajući radio fokusiramo isključivo na glazbu bez često ometajućih vizualnih podražaja, pa ga iz ovog razloga mnogi biraju kao omiljeni medij. Izraz medij označava sredstvo prenošenja informacija ili sredstvo komuniciranja. Medijima označavamo sustave javnog informiranja koji služe širenju vijesti i audiovizualnih sadržaja u svrhu informiranja, obrazovanja i zabave najširih slojeva stanovništva. Mediji se najčešće definiraju kao posrednici u prenošenju poruka riječju, zvukom ili slikom. Jedan od najutjecajnijih teoretičara novih medija, Marshall McLuhan, tvrdi da je puno važniji od sadržaja poruke medij koji tu poruku prenosi, odnosno način na koji ju prenosi. Sada pogledajte video o razvoju glazbe kao medija kroz prizmu izuma koji su obilježili razvoj glazbene industrije u 20. i 21. stoljeću. Izdvojite one koji su vam najvažniji i prokomentirajte izbore s drugim učenicima u razredu. What happens when you take one of the most streamed songs of all time, say Drake's One Dance, and record it onto the oldest format of recorded music, a wax cylinder? Okay, stop. Not great. But fast forward to today, and a lot has changed. We no longer really own music, we just stream it. Streaming is almost entirely responsible for getting the industry back on track. But the question is now, can streaming take it back to its heyday after fundamentally changing the way we consume it? Maybe. But first, let's look at how we got here. So, back to that phonograph. This was the start of it all. Mary had a little lamb, its fleece was white as snow, and everywhere that Mary went, the lamb was sure to go. Thomas Edison's invention meant that for the first time, people could listen to music from the comfort of their homes, and it could also be shared and sold. As the phonograph's popularity grew, a few enterprising Americans came together to form what is now known today as Columbia Records. Over the next 5 decades, the phonograph took different forms, from this cylinder shape to flat discs, until finally being replaced by In 1948, Columbia Records introduced the long play, allowing for multiple songs on one record. Vinyl remained the dominant recording format for most of the 20th century. Go, Johnny, go, go! Everybody let's rock! The ring of fire. And as rock and roll, blues, and country kicked off, sales boomed and albums sold out. But by the late 50s, new technology would again rock the industry. When first introduced, the RCA magnetic tape wasn't a game changer. But being able to record music on a smaller device for greater portability inspired a series of innovations. Adoption by car makers ensured a quick rise in the tape's popularity. And by the late 60s, most cars offered 8-track players. For the first time, driving down the interstate and listening to, say, the Beatles was possible. Road trips got a whole lot more exciting. But it would be Sony that changed the game with the iconic, yes. With the Walkman, listeners could take music with them whenever and wherever. Around the same time, MTV launched, giving record labels an opportunity to market their music. You made me feel
For artists, that meant it wasn't just about the song anymore, but the ability to offer a whole artistic package, and that became a big focus for icons like Madonna and Michael Jackson. But with the rise of the digital era came the unraveling of the cassette tape. Thanks to booming CD sales, the music industry partied like it was, 1999. Profits peaked that year, with $14.6 billion in sales in the US alone. There was Nirvana and Tupac, the Spice Girls, Oasis, Backstreet Boys, Britney, Mariah, and Selena. Unfortunately, you can only party like it's 1999 for so long. Software like Napster paved the way for a new era of piracy. CD sales plummeted as more and more people logged on. Free music didn't sit well with the music industry, and they fought long and expensive legal battles, eventually seeing some sites shut down. But the damage had already been done. Sharing music over the internet was here to stay. I've got an iPod here. And true, with the introduction of the iPod and MP3 players, the industry did see a boost from digital downloads. But it wasn't enough to make up for the dwindling physical format sales, and artists were forced to tour more to bring in the dough. Meanwhile, streaming was just getting started. Some companies introduced subscription models with limited music libraries, while others, like Pandora, operated as internet radio stations with ads. But the breakthrough came in 2011. Swedish startup Spotify managed to do what the others could not: license a vast library of music. Instead of buying and owning songs and albums, we started listening to ads or paying monthly fees in exchange for access to, essentially, all the music in the world. Over the following years, there was an explosion of services. Artists and labels now count on these services for the bulk of their profits from recorded music, while many argue that artists are not being paid enough. Although streaming is responsible for huge revenue growth in the industry, tech companies aren't yet making money from it, and it's still not clear how they will, as they continue to prioritize growth over profits. Plus, if history is any clue, it won't be long before new technology shakes everything up again. Vjerujem da su mnogi izdvojili digitalnu tehnologiju i internet kao najvažniji izume za razvoj glazbe. Digitalna tehnologija nam je omogućila inovativno korištenje tonova i zvukova unoseći dašak svježine u već pomalo ustajalom korpusu tonskih boja. Začuđuje spoznaja da svaka osoba bez problema može snimiti čitav album u svojoj vlastitoj sobi koristeći samo računalo i poneki instrument. Sempliranje se kao postupak uzimanja jednog dijela, sempla, neke skladbe i ponovnog korištenja često rabi u suvremenoj glazbi. A česta je uporaba različitih zvučnih efekata. Poslušajte jednu takvu pjesmu nastalu korištenjem blagodati digitalne tehnologije suvremene kantautorice Sare Renar. Čuvaj svoje pjesme, to je jedino što ostaje. Čuvaj svoje snove, da se nikada ne ostvare. Čuvaj svoje vrijeme, svoje ludilo i vizije. Čuvaj svoje misli, da te nikada ne izdaju. Mi smo skočili u rijeku, mi smo ronili do dna. Vrh je točka prijelaza iz uspona u
si glavu kada si već jednom rekla ne. Mi smo zavidili u ponor, tamo stajao je znak. Ispred točka prijelaza iz uspona u pad. Naravno, nove tehnologije donijele su brojne mogućnosti pristupa glazbi. YouTube, SoundCloud i Spotify, Deezer omogućili su milijunima glazbenika dolazak do publike, ali i gomili slušatelja jedinstven pristup glazbi koju žele slušati putem internetskog uvijek dostupnog prijenosa, streaminga. Navedeni servisi omogućili su nam da stvaramo vlastite liste slušanja ili da nam se zahvaljujući složenim algoritmima kreiraju jedinstvene liste od nama omiljenih izvođača i glazbe. Kao posljednji i vjerujem intrigantan zadatak nudi vam se mogućnost usporedbe dvije izvedbe različitih vrsta glazbe. Istražite koje se poruke prenose skladbama te kojim medijima i promislite bi li bile jednako dojmljive da čujemo samo auditivnu komponentu. Želim vam ugodno slušanje. Kuc, kuc, usred noći čuješ zvuk, budna si, al oči ti ne otvaraš, jer znaš, to na kapke kuca mrak, to na kapke kuca mrak. Obećajem ti istinu, čuda se događaju, između tvojih očiju postoji prozor skriveni, kroz njega sad proviriti, reci mi
što vidiš. Vidim veliko srce što se otima i brani. Vidim ženu s jarbola viće, kopno u magli. Vidim strašni val se diže, a ona ubaci u orahovoj ljusci ili nečijoj šaci. Ali vidim i svjetlo što seli iz tijela u tijelo, puno more lampiona kao zvijezdano nebo. Vidim kako polako postaje jača od svega, ona ustaje i raste, ponos sudbu mijenja. Tad začuje lepet, zvoni 100 milja. Ja to prolazi visoko, ja to predivnih vila. Ona gleda u ruke, a ruke postaju krila. Tad poleti za njima, jer srce zove daljina. Prevrnuta gnijezda, ptice ne vraćaju na stabla, već grade iz početka nova, bolja i snažna. O, predivna, nemirna, pogledaj bolje, u orahovoj ljusci ti izazivaš more. Sreća prati hrabre, o, predivna, jedina, pogledaj bolje, u orahovoj ljusci ti izazivaš more. Teško je reći tko koga ovdje sanja, dok zagrljaj tješi, svaka žena je sama. Ponesi što možeš, ponijeti sa sobom, sve ostalo pusti. Kad kažeš s Bogom, sreća prati hrabre, hrabre prati sreća. Od svega što prijeti, tvoja ljubav je veća. O, predivna, nemirna, pogledaj bolje, u orahovoj ljusci ti izazivaš more. Sreća prati hrabre, o, predivna, jedina, pogledaj bolje, u orahovoj ljusci ti izazivaš more. Sama sama.
Vjerujem da vam je lekcija bila dovoljno inspirativna da probudu istraživača u vama, te da ćete otkriti nove načine za pronalazak neke nove glazbe, skladane samo za vas. Do sljedeći puta budite znatiželjni, otvoreni, kritični i uživajte u dobroj glazbi.